Tema pregovora sa Ukrajinom više nije aktuelna, rekao je danas portparol Kremlja Dmitri Peskov. Peskov je istakao da medijima kruže netačne informacije o navodnim kontaktima Rusije i Ukrajine i demantovao je da su se bilo kakvi pregovori o prestanku napada na energetske objekte vodili između Moskve i Kijeva neposredno pre ulaska ukrajinskih jedinica u Kursku oblast Rusije. Na pitanje novinara da prokomentariše izjavu ruskog ambasadora u SAD-u Anatolija Antonova da je predsjednik Rusije doneo odluku o tome kako će odgovoriti na napad na ovu oblast, Peskov je izjavio. Ovdje nije reč o jednoj odluci. Naravno, takve neprijateljske akcije ne mogu ostati bez odgovarajućeg odgovora. Odgovor će svakako uslediti. Portparol Kremlja potvrdio je još jednom i da je predsjednik Rusije veoma dobro obavešten o situaciji na frontu. Kako je rekao, to je deo stalnog posla predsjednika, koji iz prve ruke dobija informacije o konkretnoj situaciji na konkretnom delu fronta. Predsjednik najveću pažnju poklanja upravo podacima i informacijama koje dobija direktno od onih koji se na terenu bave pitanjima specijalne vojne operacije, rekao je Peskov.